Čujemo se. Pozdrav od mene sa stadiona Rajko Mitić. Povod je više nego odličan. Zašto smo danas ovde? Pre svega, žrebom u Monaku, fudbaleri Crvene zvezde dobili su svoje protivnike. U pitanju je grupna faza Lige šampiona i u grupi G igraće protiv prvaka Evrope Manchester City-a. Tu je naravno i nemački Leipzig, kao i švajcarski Young Boys. Kakva su očekivanja i šta nas to još danas čeka? Reći će nam moja današnja sagovornica Tijana Šajković iz tima, da kažemo, PR-a Crvena zvezda. Tatjana, poštovanje. Dobar dan, veliki pozdrav vama, naravno i svim vašim gledalcima. Danas, eto, možemo prvo da se osvrnemo upravo na žreb za Ligu šampiona. Saznali smo i raspored. Fudbaleri Crvene zvezde će otpočeti grupnu fazu utakmicom protiv Manchester City na gostujućem terenu. Možda će neki reći nije moglo teže, ali svakako će Crvena zvezda hrabro ući u čitavu ovu grupnu fazu Ligi šampiona. Borit će se, reprezentovat će sebe kao evropskog i svetskog prvaka, tako da ima sigurno i mnogo ekipa koji se boje našeg kluba. Imaćemo potom priliku da 4. oktobra na stadionu Rajko Mitić vidimo i prvu utakmicu grupne faze Lige šampiona na domaćem terenu. Biće to meč sa ekipom Young Boys, a program ćemo zatvoriti upravo protiv prvaka Evrope Manchester City 13. decembra. Čuli ste sigurno svi izjave. Naravno, jedva čekaju i naši igrači, jedva čekaju i navijači. I upravo uz navijače te utakmice Lige šampiona mogu da donesu mnogo našem timu. Svakako će biti potrebna i podrška sa tribina da se naša ekipa hrabro bori, a nadamo se i napravi onako navijački, da kažemo, sjajan rezultat. Dok čekam upravo taj početak Lige šampiona koji je zakazan za 19. septembar, imamo priliku danas da pozovemo navijače da dođu na stadion Rajko Mitić. Od 20 časova je utakmica protiv Novog Pazara, ulazi slobodan, tako da svi mogu danas da prisustvuju ovom meču, a ono što je posebno važno jeste da danas proslavljamo 60. rođendan stadiona Rajko Mitić. Već sada mogu da vide vaši gledalci da se ovde nalazi izložba kod zapadne tribine. Ona je ispred severne i istočne tribine, tako da će ona biti otvorena zvanično, simbolično u 5:05. U tom trenutku će se otvoriti i fan zone za mališane, tako da sva deca koja žele danas da uživaju na stadionu Rajko Mitić moći će to da urade u promenoarima na zapadnoj i istočnoj tribini, a svi oni koji budu na utakmici vidjet će jedan vrlo zanimljiv i poseban detalj. Potpuno je obnovljena atletska staza. Ja ne smem da vam otkrijem šta se to sada nalazi na njoj, ali svi oni koji dođu vidjet će kako to izgleda. Mnogo toga se radi u ovom momentu na stadionu Rajko Mitić, tako da nove stolice, nova fasada, nova loža koja se gradi, tako da sprema se Crvena zvezda i na taj infrastrukturni način za Ligu šampiona, a svakako, eto, oni koji dođu i na današnju utakmicu moći će da obezbede svoje ulaznice i za najelitnije klubsko evropsko takmičenje, tako da mnogo je povoda, zaista, osim proslave rođendana, da danas svi od 20 časova budemo na Marakani. Hvala puno naši sagovornici. Čuli ste, od 20 časova utakmica protiv Novog Pazara i 60. rođendan Marakane, ulazi slobodan, svi ste pozvani. A što se tiče grupne faze Lige šampiona, znate i sami da je naša ekipa uvek na najzanimljivijim mestima i jedva čekamo da ispratimo to. Stoji da su protivnici na papiru veliki, ali ostaje im naravno i da dokažu to na terenu. A svi znamo kakva je atmosfera kada je Marakana popunjena do poslednjeg mesta. Studio. Znamo svi kakva je atmosfera. Atmosfera je i kod nas u studiju fantastična. Nastavljamo sa sportskim vestima. Hvala na uključenju.